Sukob oko standardizacije crnogorskog jezika između profesorica sa filozofskog fakulteta Tanje Bečanović i Rajke Glušice Sjedne i Adnana Čirgića i grupe profesora sa druge strane koji je počeo još 2008. godine, nedavno je na sjednici vlade čini se riješen u korist Čirgića. Osniva se novi fakultet na Cetinju, a za sada je prava misterija šta će biti sa katedrom u Nikšiću. U svakom slučaju Bečanović ovu odluku doživljava kao mješavinu politike i nacionalizma. Mi smo izgleda izgubili i kompas, kad je u pitanju strah i kompas, kad je u pitanju eh, zdravo domoljublje, tako da definitivno eh, ova odluka eh, liči na nadrealizam, a nije nadrealizam, nego gruba i surova realnost. I za profesoricu Rajku Glušicu ova odluka samo je nastavak produbljivanja još jednog nacionalnog pitanja, čime se želi staviti tačke na svaku dalju priču oko normiranja jezika u kojem će zaživjeti jatovani crnogorski jezik. Osnivanje tog fakulteta pokazuje nam da Vlada, iako niko od ministara, iako nikad u saopštenjima vlade nije smo uh, pronašli uh, bilo kakav trag te jotovane varijante, osim moram reći ministra Stijepovića koji je uh, veoma koristi, dakle ipak osniva... Uh, i daje prednost, čini mi se, toj jotovanoj varijanti. Sudeći po zaključcima vlade Montenegristika svoj budući razvoj treba da temelji na stručnim kadrovima obrazovanim upravo na Cetinju. Studentkinja završne godine Ksenija Rakočević pita se šta će biti sa njom. Još oko stotinu svršenih studenta koji su učili kako sada stvari stoje našoj vladi manje podobnu varijantu crnogorskog jezika. Oste otvorene pitanje gdje sad mi? Studenti koji su se obrazovali na ovom fakultetu, koji su stekli svoje zvanja i diplome tu, i mislim da smo dovedeni u jedan položaj, jednu situaciju da postoji mogućnost i eventualnog uslovljavanja. Potrebljavate i otvornu varijantu ili ne? U cijeloj priči smatra Bečanović za takvu odluku vlade ne postoji ni stručni kadar. U suštini biće domoljublje glavni kriterijum za predavanje. Što veći domoljub, to veće zvanje. Verovatno će ih odmah birati u redovne, bez obzira na to što nemaju magistraturu ili doktorat, što zaista, kažem vam, opet me jako, jako impresionira i ne mogu da ne budem ponosna na svoju domovinu trenutno. Budući da je upisni rok počeo, na filozofskom fakultetu, makar još ove školske godine, biće mjesta za 45 studenta crnogorskog jezika.